Mi već u srijedu, 29. aprila, krećemo sa punjenjem drugog jezera, dakle samo drugog jezera, a situacija i dinamika narednih naših koraka će zavisiti naravno od situacije i, kažem, saopštenja kriznih štaba. Ovo nas je sve zaista zateklo, šokiralo, nije niko mogao ovo očekivati. Ali mislim da možemo uraditi ovu sezonu, jer kompleks Varnijskog jezera je veliki prostor. Mi čak i u uslovima da ispoštujemo, da moramo i trebamo ispoštovati sve sigurnosne, bezbjedonosne i zdravstvene mjere koje će neko propisati, naravno, za rad ovakvih objekata. Naravno da će turizam i ugostiteljstvo doći zadnji za ublažavanje mjera koje se donose. Ali panonika može to, mi se već pripremamo za takve stvari, mi radimo i nove pravilnike o načinu održavanja objekata, o radu naših ugostiteljskih objekata i to ćemo sve pripremiti i naravno obavijeti svoje goste u slučaju da dobijemo dozvolu za koju se zaista nadamo da ćemo dobiti i da će turizam moći da otvori vrata svojim gostima, ovakvi turistički objekti, ne samo u Tuzli nego i u cijeloj Bosni i Hercegovini. A sezona će biti sigurno ne onaka kako smo mi planirali, ili kao prošlogodišnja rekordna sezona, ali želja nam je zaista da ne prekidamo svoj rad, jer jednostavno ovakve firme ne mogu opstati ako ne radi, barem u nekakvim minimalnim svojim kapacitetima, u suprotnom sigurno da će ovako preduzeće i sva ostala turistička preduzeća otići u stečaj, ostat ćemo bez posla, što je najgori mogući scenarij.